Dobar dan, poštovani gledaoci. Počinje još jedno izdanje Vesti Marša sa najnovim informacijama iz zemlje, sveta i Valjevskog kraja. Ja sam Aleksandar Maksimović, a ovo su ukratko najvažnije teme za ovaj 8. oktobar. Otvaranje poglavlja krajem godine sa 35. imamo problem, izjavio premijer Vučić posle susreta sa britanskim ministrom spoljnih poslova. Prijem Kosova u UNESCO je apsolutno neprihvatljiv, poručio predsjednik Nikolić na sastanku sa slovenačkim kolegom Borutom Pahorom. Blokada rada i bačen suzavac u kosovskom parlamentu. NATO pojačava svoje snage za brzi odgovor i otvara još dva štaba u istočnoj Evropi. Da li će država pomoći sanaciju klizišta u našem kraju, budući da je izrada katastra klizišta još uvek u toku? Fudbalska reprezentacija Srbije večeras igra meč protiv Albanije u Elbasanu u pretposlednjem kolu kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Ovo su vesti Marša. Premijer Aleksandar Vučić očekuje da do kraja godine budu otvorena poglavlja 32 i 35, a da početkom naredne godine budu otvorena i poglavlja 23 i 24 u procesu pridruživanja Srbije Evropskoj uniji. Zahvalivši ministru spoljnih poslova Velike Britanije Filipu Hamondu na podršci evropskom putu Srbije, Vučić je istakao da je za Srbiju posebno problematično poglavlje 35 koje se bavi pitanjem Kosova. Tu za nas sad naravno postoji mnogo problema u okviru poglavlja 35, o čemu sam takođe govorio sa gospodinom Hamondom i o tome ćemo tek da razgovaramo u Briselu 13. U svakom slučaju, imao sam čast danas da kao predsednik vlade Srbije obavim dobar razgovor sa gospodinom Hamondom. Verujem da je on u najboljem interesu obeju zemalja, verujem da je u najboljem interesu Republike Srbije i verujem da ćemo naše odnose i našu saradnju sa Velikom Britanijom u narednom periodu samo unapređivati i da će ona iz meseca u mesec, iz godine u godinu biti sve bolje. On je preneo da je sa šefom britanske diplomatije razgovarao i o nastavku dijaloga sa Prištinom, posebno zaštiti srpskih crkava i manastira na Kosovu kao i u UNESCO, ali i o izbjegličkoj krizi, odnosima u regionu, nastavku ekonomskih i političkih reformi u Srbiji. Srbija će učiniti sve da onemogući članstvo Kosova u UNESCO, kazao je Vučić i dodao da će biti veoma teško da se to postigne. To je neka velika i krupna igra u toku u kojoj mi pokušavamo da zaštitimo svoje nacionalne i državne interese, u koje pokušavamo da sačuvamo i odbranimo Srbiju. To neće ići lako i prognoza je takva da ćemo mi teško, mi ćemo dati sve od sebe, borit ćemo se na svakom mestu, molit ćemo za pomoć i podršku na svakom mestu, ali su brojevi takvi da nama ne ide u prilog, jer oni imaju bezbroj onih zemalja koje od Antigve i Barbude do St. Kitts and Nevis i mnogih drugih sa kojima čine većinu protiv nas. Premijer je rekao da se zbog situacije u UNESCO Srbije nalazi pred velikim mukama i problemima koje nismo mi proizveli i nemaju veze sa našom krivicom, pa mi ne možemo ni da ih ispravimo. Vučić kaže i da je Srbiji oteta imovina na Brezovici i to uz pomoć međunarodne zajednice. Za nas je veoma teška situacija. Mi ćemo uputiti oglas koji ćemo pokušati da platimo u nekom od najvećih i najznačajnijih britanskih magazina i časopisa oko toga da je nama oteta imovina na Brezovici. Nama je de facto oteta imovina na Brezovici uz podršku međunarodne zajednice, da bi se to dalo jednoj francuskoj kompaniji. Juče su ljudi uhapšeni, niko ne zna zašto. Valjda tači ljud što sam rekao da ja imam obavezu kao predsednik vlade da razgovaram sa njim u Briselu i da politički imam obavezu da razgovaram, ali da mi se baš ne ide na zabave sa njim i da neću da idem na fudbalske utakmice sa njima, pa su onda ne biste verovali zbog takvih stvari to radili i nevine ljude, ljude koji su krivi, apsolutno ni za šta. I ne znam da kažu zašto su krivi. Kaže i da je neminovno da će u narednih nekoliko meseci biti održani izbori u Vojvodini, a spekulacije da će 16. oktobra raspustiti svoj kabinet nazvao je glupostima. Na pitanje u vezi sa napisima u pojedinim medijima da su u Vojvodini sve glasniji zahtevi za stvaranje nove republike, premijer je rekao da želi da umiri građane Srbije koji žive u Vojvodini, poručivši im da od tih suludih i besmislenih ideja nema ništa. Ove godine prvi put posle 30 godina neće biti rebalans republičkog budžeta, istakao je premijer. Dodao je da nasuprot pokrajinskim
finansijama, u republičkom budžetu postoji red kao u apoteci i nema nikakvih problema ni sa jednom vrstom poreza, te da su svi prihodi mnogo veći, a svi rashodi mnogo manji. Srpski premijer kaže i da je pitanje dana, a ne nedelje, kada će biti raspisan javni poziv za privatizaciju Telekoma Srbije. Vučić je na konferenciji za novinare u Beogradu poručio da Srbija neće po svaku cenu prodavati tu kompaniju, a pogotovo ako ne dobije dobru cenu i dobre uslove. Britanski šef diplomatije Philip Hammond rekao je u Beogradu da će Kosovo članstvom u UNESCO imati pojačane obaveze da zaštiti srpsko kulturno nasljeđe. Očekujemo od Kosova da zaštiti to nasljeđe i rekao sam premijeru Vučiću da ću ponovo razgovarati sa partnerima iz UNESCO kako da tu poruku ojačamo, rekao je Hammond na zajedničkoj konferenciji za novinare posle razgovora sa premijerom Srbije. Šef britanske diplomatije istakao da će članstvo Kosova u UNESCO samo pojačati zaštitu, a ne dovesti je u pitanje. Vlada Srbije ranije danas upozorila je potencijalne investitore da je ski centar Brezovica u vlasništvu Srbije i da je odluka kosovskih institucija o eksproprijaciji tog kompleksa protivzakonita. Premijer Aleksandar Vučić je, predsjedavajući vanrednom sednicom vlade, naglasio da je situacija na Kosovu i Metohiji veoma složena i da iziskuje dodatne napore svih članova vlade u cilju zaštite interesa Srbije i srpskog naroda, navodi se u saopštenju. Kosovska policija privela je juče 15 osoba srpske nacionalnosti sa teritorije Nacionalnog parka Šara zbog sumnje da su zloupotrebili ekonomska ovlašćenja i da su uništavali šumu. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić poručio je danas u Ljubljani da je prijem Kosova i Metohije u UNESCO apsolutno neprihvatljivo i zamolio slovenačkog kolegu Boruta Pahora da Ljubljana ne podlegne pritiscima i pomogne Srbiji po tom pitanju, uprkos, kako je rekao, različitim stavovima dveju država po pitanju jednostrano proglašene kosovske nezavisnosti. Predsjednik Nikolić je rekao da je prijem Kosova i Metohije u UNESCO za Srbiju neprihvatljiv po više osnova, a pre svega zbog toga što je srpska baština neotuđivi deo bića srpskog naroda, deo njegove istorije, njegova duhovna vertikala. Nikolić je na zajedničkoj konferenciji za novinare nakon razgovora sa Pahorom rekao i da je zahtev za prijem Kosova u UNESCO pravno neutemeljen i negativno bi se odrazio na ishod planiranih ekspertskih razgovora o zaštiti imovine Srpske pravoslavne crkve i spomenika srpske kulture na Kosovu i Metohiji u okviru dijaloga Beograda i Prištine. Predsjednik je dalje rekao da Srbija visoko ceni podršku Slovenije u procesu evrointegracije Srbije, posebno u procesu otvaranja prvih pregovaračkih poglavlja bez dodatnih uslovljavanja. Nikolić je rekao da su on i Pahor zajednički konstatovali da su politički odnosi Srbije i Slovenije dostigli visok nivo i da u regionalnim okvirima predstavljaju primjer odlične bilateralne saradnje. Predsjednik Pahor i ja smo konstatovali da je spoljno-trgovinska razmjena stabilna i da treba da uložimo dodatni napor da se razmjena koja je do jula ove godine dostigla 497,8 miliona evra, značajno uveća, rekao je Nikolić. Govoreći o situaciji u regionu, predsjednik Nikolić je rekao da se suočava sa katastrofalnom migrantskom krizom koja jednako pogađa sve zemlje. Srbija je odgovorno pristupila tom problemu i obezbedila bezbedan prolazak migrantima ka zemljama koje su određene kao njihova krajnja destinacija. Preduzete su odgovarajuće mere i migrantima se pruža osnovna zdravstvena i socijalna zaštita. Obezbeđena je humanitarna pomoć uz poštovanje ljudskih prava i dostojanstva, rekao je predsjednik. Smatra da je aktualnu krizu moguće ublažiti konsenzusom i dogovorom na nivou Evropske unije. Zakon o platama naći će se sljedeće nedelje u javnoj raspravi, izjavila je ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički. Ona je na konferenciji za medije u vladi Srbije istakla da će taj zakon uvesti red u javnoj upravi i urediti plate za oko 500.000 zaposlenih. Ministarka Udovički je izjavila da ostaje u vladi i da se neće oglašavati ni o čemu što radi njena sestra Lidija Udovički. Ona je rekla da ima podršku premijera Aleksandra Vučića za sprovođenje započete reforme. Prema njenim rečima, zakon je bio spreman još u julu, ali je posle konsultacija na vladi odlučeno da je potreban duži rok za realizaciju tog preambicioznog posla kako se ne bi ugrozio njegov kvalitet. Nije bilo realno da odradimo sve odjednom do kraja godine. Sljedeće nedelje šaljemo na javnu raspravu zakon o platama koji postavlja osnove principe i rešava probleme zbog kojih plate nisu dovoljno uporedive i zbog kojih sistem plata nije upravljiv, rekla je Udovički. Da bi zaživeo, objasnila je ministarka, potrebno je da se izmeni niz zakonskih i podzakonskih akata poput zakona o finansiranju. Ministarstvo će, kako je dodala, odmah krenuti u izradu zakona o platama u javnim službama. Poslanik pokreta samoopredeljenja Albin Kurti bacio je danas uzavac u salu Skupštine Kosova nakon nastavka sednice koju je tokom prepodneva blokirala opozicija. Samo što su se poslanici vratili u skupštinske klupe i predsjednik kosovskog parlamenta Kadri Veselji nastavio sednicu, Kurti je bacio suzavac nakon čega se sala napunila dimom.
Neki od poslanika su imali problema sa disanjama, poslanica DPK Flora Brovina se zbog udisanja suzavca onesvestila i hitna pomoć ju je prebacila u klinički centar Priština. Sednici su prisustovali i predstavnici međunarodne zajednice, među kojima je bio i predstavnik Kancelarije Evropske unije na Kosovu, Samuel Žbogar, koji se našao u dimu i koji je zatim u veoma teškom stanju izašao iz Skupštine. Mediji u Prištini javljaju da je i Žbogar upozlilo. Pre bacanja suzavca došlo je do koškanja između poslanika opozicije vladajuće koalicije. U jednom trenutku poslanica samoopredeljenja Aljbuljena Hadžiju bacila je punu čašu vode u lice potpredsedniku Skupštine Kosova Džavid Haljitiju. Međutim, iako u vanrednoj situaciji, poslanici su nastavili sa dnevnim redom, usvojivši predviđene zakone za ovu sednicu, ali po ubrzanoj proceduri. Nakon usvojenih zakona, Veselji je okončao rad Skupštine. NATO planira da pojača svoje snage za brzi odgovor i da otvori još dva štaba u istočnoj Evropi, u Mađarskoj i Slovačkoj, izjavio je danas generalni sekretar alijanse Jens Stoltenberg. NATO je spreman da brani svog saveznika protiv pretnji na svom južnom krilu i pošalje trupe alijanse u Tursku, izjavio je generalni sekretar NATO. On je rekao da je ovo pojačavanje snaga najveće od kraja hladnog rata. Stoltenberg je ocenio da će osnivanje novih štabova osigurati brzo i efikasno kretanje trupa u slučaju potrebe, prenala je Russia Today. Agencije Taširija novosti javile su da će snage alijanse biti povećane na 40.000 vojnika. NATO je spreman i sposoban da brani sve saveznike, uključujući Tursku, od bilo kakvih pretnji. NATO je već odgovorio podizanjem svojih kapaciteta, naših sposobnosti, naše spremnosti da rasporedi snage, uključujući jug. Uključujući Tursku, rekao je Stoltenberg novinarima uoči sastanka ministra odbrane NATO u Briselu, a prenosi Tanjug. Zamenik visokog komesara Ujedinjenih nacija za izbjeglice Volker Türk upozorio je da ukoliko ne bude bilo političkog rješenja za krizu u Siriji, Evropa će iduće godine biti suočena sa talasom izbjeglica. Türk je u izjavi austrijskoj državnoj televiziji ORF rekao da očekuje da će tokom narednih mjeseci zbog zimskih uslova uslijediti smanjenje talasa izbjeglica. Türk je naglasio da sve dok ne bude postojalo političko rješenje za Siriju, treba računati na dolazak izbjeglica, pre svega u susjedne zemlje kao što su Turska, Liban i Jordan. Međutim, ako se konflikt ne bude rešio, moramo poći od toga da će iduće godine mnogi ljudi krenuti ka Evropi, upozorio je Türk. Također je istakao da politička ograđivanja i pojačanog nadzora granica ne doprinosi humanoj i pravednoj politici prema azilantima u Evropi. Türk je zatražio i uspostavljanje pravednog ključa raspodele izbjeglica u Evropi. Što se tiče Austrije, UNHCR se izjašnjava protiv planiranog pooštravanja zakona vezanog za azilante po pitanju spajanja porodice podnosilaca molbi za dobijanje azila, naveo je Türk. On je rekao i da bi spajanje porodica trebalo olakšati, a ne otežati. Bjeloruska književnica Svetlana Aleksejević, ovogodišnji je dobitnik Nobelove nagrade za književnost, saopštila je Švedska kraljevska akademija, koja ističe da je njeno polifonijsko pisanje spomenik patnji i hrabrosti u naše doba, prenosi Tanjug. Kako navode strani mediji, 67-godišnja autorka poznata je svetskoj publici knjigama o velikim tragedijama Sovjetskog saveza, Drugom svjetskom ratu, Sovjetskom ratu u Afganistanu, nuklearnoj katastrofi u Černobilju 1986. i patnjama malih ljudi nakon propasti komunizma. A vi ostanite uz Vesti Marša jer u nastavku su i ove teme. U okviru Dečije nedelje i Prva osnovna škola organizovala vašar za učenike 3. i 4. razreda. Koji su razlozi podnošenja ostavke trenera košarkaša Metalca? Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060-1313-939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis.
za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Va Wireless, najpovoljniji bežični internet u gradu. Poveži se i surfuj. Ponude za fizička i pravna lica. Posebne ponude za internet provajdere. Priključite se 062 235 787. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Kafe pizzerija Bolero. Jovana Dučića 1. Preko 200 klizišta trenutno je aktivno u Valjevu, od kojih je većina posljedica prošlogodišnjih obilnih padavina u maju mesecu. Država je počela sa propisanom metodologijom za njihovu obradu, a u toku je izrada katastra klizišta. Da li će država pomoći sanaciju klizišta u Valjevu još uvek se ne zna, jer katastar koji će biti baza podataka svih klizišta na nivou Srbije još uvek nije završen. Iz donacije Japana, koja se implementira preko programa Ujedinjenih nacija za razvoj, donacije koju je gospodin ambasador pomenuo, finansira se izrada katastra klizišta. Što to znači? Dakle, hoćemo da nakon što taj katastar bude gotov, imamo jednu sliku visoke rezolucije rizika koji nam s te strane prete, rizika od klizišta. Moramo da znamo pre svega sve elemente svakog od tih klizišta, širinu, dubinu, da bismo mogli da napravimo spisak prioriteta. I onda će na osnovu tog spiska prioriteta prosto da se odlučuje tome šta će se tačno raditi i koji je vremenski okvir u kojem će se aktivnosti preduzimati. 30% teritoriji, to je nekakva gruba procena, Srbije jeste pod rizikom od klizišta. Za sanaciju celog tog posla gruba je procena da je potrebno nekde oko 11 milijardi evra, svima je jasno da te pare u ovom trenutku ne postoje i vidjet ćemo koje ćemo mere preduzimati u zavisnosti od toga koje su klizište prioritet i kakav je karakter tih klizišta. Negde neće biti sanirane klizišta, nego će biti raseljavane kuće, recimo, koje se na tim klizištima nalaze. Uglavnom, preduzimamo mere i kada se radi o rizicima koji nam prete od klizišta, naravno u skladu sa sopstvenim mogućnostima, pre svega finansijskim. Do pre nekoliko meseci mi nismo imali ni telo koje je odgovorno za staranje u klizištu, a kamoli ozbiljan sistemski organizovan pristup rešavanju problema rizika koji nam prete od klizištima. Sada imamo institucionalna rešenja, imamo i zakon koji će nam dati jedan sistemski temelj da se tim problemom bavimo, imat ćemo katastar klizišta, znaćemo na koji način i kojim klizištima treba da se bavimo prvo i onda ćemo prosto se truditi da obezbedimo resurse, pre svega finansijske, da bismo i taj problem rešavali, naravno u meri u kojoj nam to dopuštaju mogućnosti. Vlada Japana je preko UNDP-a donirala sredstva za realizaciju projekta harmonizacija podataka o klizištima i obučavanja lokalnih samouprava za njihovo praćenje. Cilj projekta je inženjersko-geološko istraživanje i evidentiranje određenog broja klizišta na teritoriji 27 opština koje su pogođene poplavama maja 2014. godine. U januaru ove godine, u skladu sa dopisom dobijenim od Ministarstva energetike i rudarstva, Odsek za vanredne situacije grada Valjeva je pripremio i poslao pregled klizišta na teritoriji Valjeva. Prva osnovna škola organizovala je danas vašar na kome su učenici 3. i 4. razreda prodavali kolače koje su pravili sa svojim mamama. Prikupljeni novac ići će u humanitarne svrhe.
U okviru programa Dečije nedelje prva osnovna škola organizovala je danas vašar za učenike 3. i 4. razreda. Ponuda je bila zaista velika, deca su prodavala slatkiše i slane poslastice koje su pripremala sa svojim roditeljima, a mogao se kupiti džem, slatko pa čak i ajvar. Tu, a ko je pakovao? Ja sam pakovala, mama je pravila. Po kojoj ceni prodaješ? 20. Kako si stradila novca? 200 dinara. Šta ćeš sa tim novcem? Ne znam, možda ću da dam za humanitarne u svrhe, a možda ću i da... Ne znam. Ne znam ono što ću, ali ću dati za humanitarne u svrhe. Najverniji kupci su upravo učitelji. Velika ponuda i slatkog i slanog i prosto ne može da se ne kupi ništa. Šta su učiteljice kupile? Učiteljice su kupile zimnicu, ajvar, kisele krastavčiće, slatko, što od šljiva, što od dunja, džemove razne, bilo je to čak i nekih ljutih papričica za sušenje i tako dalje. Da li će ovaj novac koji prikupe deca ovde dati u humanitarne svrhe ili ostavljeno njima da se dobro? Ideja je bila da, pošto je ovo podrška porodici, da ono što su deca trošila materijal, da to ide deo novca njima, a deo novca ide u humanitarne svrhe. Vašar u prvoj osnovnoj školi organizovan je u okviru Dečije nedelje, koja ove godine traje do nedelje 11. oktobra. Vladimir Đokić rekao je nakon sinoćnje utakmice sa Igokeom da ne želi da bude više trener tog tima i da je za pogrešne poteze na početku nove sezone on odgovoran. Trener košarkaša Metalca Vladimir Đokić podneo je ostavku posle utakmice sa Igokeom koju je valjevski tim izgubio sa 74-56. To je bio drugi ubedljiv poraz Metalca u ovoj sezoni. Nakon pobede u susretu sa Partizanom, Metalac je izgubio u Skoplju od MZT-a. Iako je prošle godine Metalac poražen u prvih 5 kola, a sada vezao samo 2 poraza, Đokić smatra da u timu nema te energije kao prošle godine i da ne osjeća da će moći nešto da promeni, zbog čega i želi da napusti klub. Prošle sezone smo izgubili 5 utakmica za redom, nisam imao ideje da treniramo, ali sam ostavio takvu energiju u igračima, u ekipi. Trenirali smo fantastično i sećate se da sam obećavao da će biti jako dobro. Verovao sam u njih jer su svi bili fantastični, trenirali, radili, čekali smo taj trenutak kad ćemo prelomiti, kad ćemo ući u neku seriju pobjeda, ostvarili smo to i to je bilo fantastično. Prošlogodišnja generacija i ona ekipa je odradila jedan fantastičan posao i za klub i za mene lično i ja sam onda odlučio da nešto menjam i definitivno. Svako plaća svoje greške u životu i to je to. Ova ekipa sa mnom, ne kažem da ova ekipa nema kvalitet, da igra mnogo kvalitetnije, mnogo bolje, da ređa pobjede, ali sa mnom očigledno to ne može. Dobili smo prvu utakmicu srećno Partizan, od koga smo mnogo kvalitetniji na papiru ili mislili smo da smo kvalitetniji. I dve utakmice koje su sramne, pre svega za klub, za tim, za mene kao trenera i to je to. Metalcu želim da što pre pronađe trenera, da promeni nešto i nadam se da će se izvući neke trenerske i igračke krize i da će krenuti i nastaviti gde smo stali prošle sezone. Metalac već u subotu igra sljedeću utakmicu sa Sutjeskom, ali je malo vremena za dolazak novog trenera. Đokić je rekao i da ako treba za tu utakmicu može da ostane na klupi Metalca, ali da ne očekuje da će biti nešto bolje, a Metalcu je sada neophodan brejk. Još nekih najvažnijih sportskih informacija dana. Utakmica Albanija-Srbija odigraće se prema planu, saopštili su organizatori. Novak Đoković plasirao se u četvrtfinale turnira u Pekingu. Košarkaši Crvene zvezde 15. oktobra počinju novu evroligašku sezonu, a etička komisija FIFA suspendovala je i Mišela Platinija.
Utakmica između Albanije i Srbije biće odigrana prema planu večeras od 20:45, odlučeno je na posljednjem bezbednosnom sastanku u Elbasanu. Zbog kamenovanja autobusa srpskih fudbalera u Tirani postojala je mogućnost da meč bude odložen, ali su organizatori u prisustvu predstavnika Fudbalskog saveza Srbije i UEFA potvrdili da nema rizika. Najbolji teniser sveta Novak Đoković pobedio je danas Kineza Zhea Zhanga sa 6-2, 6-1 i plasirao se u četvrtfinale ITP turnira u Pekingu. Njegov naredni protivnik biće bolji iz meča John Millman, John Isner. Košarkaši Crvene zvezde dočekaće Strasbourg na startu takmičenja u Euroligi u Combank Areni, saopštili su danas Crveno-Beli. Velikim naporima kluba i uz razumevanje i dobru komunikaciju sa republičkim i gradskim vlastima, Crvena zvezda ipak je obezbedila veliku evroligašku utakmicu već na startu prve faze Evrolige u Combank Areni, saopštio je klub sa Malog Kalimegdana. Utakmica između Crvene zvezde i Strasbura biće odigrana 15. oktobra od 19 sati. Etička komisija Međunarodne fudbalske federacije suspendovala je na 90 dana zbog istrage i predsjednika Evropske fudbalske unije Mišela Platinija, kandidata za prvog čovjeka FIFA. Potvrđeno je da je FIFA suspendovala na isti period od 3 mjeseca i aktuelnog predsjednika FIFA Sepa Blatera, protiv koga je pokrenuta istraga švajcarskih vlasti zbog kriminalnih radnji. Kako prenosi Reuters, suspendovanim članovima FIFA i UEFA zabranjeno je da se naredna 3 mjeseca bave aktivnostima vezanim za fudbal na nacionalnom i međunarodnom nivou, a suspenzija stupa na snagu odmah. Oblačno vreme sa padavinama očekuje se i u narednom periodu. Sutra promenljivo oblačno u slabu kiš, u subotu jačine oblačenje sa obilnim padavinama, a bit će i sve hladnije. Pogledajte sada i vremensku prognozu. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u petak očekuje promenljivo oblačno vreme ponegde sa slabom kišom. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 8 do 14 stepeni, maksimalna dnevna od 12 do 18 stepeni Celzijusovih. U subotu jačina oblačenje sa kišom već tokom jutra u južnim i jugozapadnim, a tokom dana i u ostalim predelima. Krajem dana i u toku noći očekuju se obilnije padavine, povremeno i jači pljuskovi. I u nedelju oblačno sa obilnom kišom. Tokom celog vikenda vetrovito. Maksimalna temperatura biće od 10 do 20 stepeni Celzijusovih. U ponedeljak prepodne oblačno sa kišom, posle podne prestanak padavina, uveče razvedravanje. Duvaće umeren do jak zapadni i severozapadni vetar. U utorak umereno oblačno i toplije. Uveče i u toku noći novo naoblačenje, na zapadu kiša. Pregled najvažnijih vesti dana gledamo i za kraj naše prve informativne emisije. Otvaranje poglavlja krajem godine sa 35. imamo problem, izjavio premijer Vučić. Prijem Kosova u UNESCO je apsolutno neprihvatljiv, poručio predsjednik Nikolić na sastanku sa slovenačkim kolegom Borutom Pahorom. Blokada rada i bačen suzavac u kosovskom parlamentu. NATO pojačava svoje snage za brzi odgovor i otvara još 2 štaba u istočnoj Evropi. Državna pomoć za sanaciju klizišta zavisi od izrade katastra klizišta. Orlovi večeras brane čast u Elbasanu protiv Albanije Đokovića u četvrtfinalu turnira u Pekingu. Sutra promenljivo oblačno, ponegde sa slabom kišom, maksima na dnevnom intervalu od 12 do 18 stepeni Celzijusa. Poštovani gledalci, bile su to vesti na kanalu Televizije Marš. Hvala što pratite naš informativni program. Budite i dalje uz nas. Prijatno večer.